Fizički obračun migranata, njihova agonija se nastavlja. Budžet federacije manji u odnosu na ovu godinu, ipak planirano uvećanje za plaće i naknade, ali i finansiranje političkih stranaka i koalicija. Snažan zemljotres u Hrvatskoj, materijalna šteta je velika, na sreću nema ljudskih žrtava. Gledate Treći dnevnik. Migrantska kriza koja u posljednjih nekoliko dana potresa grad Bihać sinoć je eskalirala. Naime, u kampu Lipa došlo je do fizičkog obračuna između dvojice migranata, nakon čega je jedan hospitaliziran. Situacija je neizvjesna i ne zna se koliko će migranti još vremena provesti na otvorenom. Jutros smo oko 15 do 12 imali sukob između dva migranta, oba porijeklom iz Pakistana, uz upotrebu i hladnog oružja noža. Nažalost, 64-godišnjak je nanio povrede 27-godišnjaku također iz Pakistana. Policija je intervenisala. Ovom licu povrijeđenom je ukazana i medicinska pomoć. Konstatirane su lake tjelesne povrede, a policija je učinioca u krivičnom djelu lišila slobode i na distanci provela i provodi istražne radnje, odnosno da se dokumentuje krivično djelo nanošenja lakih tjelesnih povreda. BH poljoprivrednici okupili su se na carinskim terminalima Gradiška i Rača kod Bijeljine da bi ukazali na nepovoljan položaj u kojem se nalaze. U lancu odgovornih navode i ministra Stašu Košarca, od kojeg traže da podnese ostavku. Nakon dvosatne blokade, saobraćaj je ponovo omogućen, a ukoliko se situacija u što skorije vrijeme ne riješi, poljoprivrednici su poručili da će poduzeti radikalnije korake. Zahtjevi su jednostavni i evo svi proizvođači tu dobro čuju. Znači, zaštita domaće proizvodnje, uvođenjem zaštitnih mjera prilikom uvoza poljoprivrednih proizvoda na granicama, znači u vidu plemana i u vidu carina. Što znači? Tražimo zaštitne mjere za poljoprivredne proizvode koji su ugroženi što se tiče ovdje naših proizvodnja. To su meso, mesno prerađivačke, voćarstvo, stočarstvo, svinjogojstvo koje je na koljenima. Ministar vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Staša Košarac naglasio je da protesti nisu rješenje i da je primarna politika Vijeća ministara Bosne i Hercegovine zaštita domaćih proizvoda. Mjere koje traže pojedino udruženje poljoprivrednih proizvođača ili pojedinci iz tih udruženja, odnosno uvođenje problemana i povećanje carinskih stopa na 10% su kratkoročne mjere i one prema po sporazumu o stabilizaciji i pridruživanju su u nivou industrijskih mjera, a ne u nivou poljoprivrednih mjera. Predloženi budžet federacije za narednu godinu iznosi 5 milijardi i 436 miliona maraka. O njemu će se sutra izjašnjavati Zastupnički dom federalnog parlamenta, a preko sutra i Dom naroda. Drugačiji je ovaj budžet u odnosu na sve ranije godine, jer su izdaci mnogo veći, toliko da ih vlada bez kredita ne može pokriti. Predloženi budžet manji je za 72 miliona maraka u odnosu na ovogodišnji. U situaciji pandemije koronavirusa morale su biti planirane mjere za pomoć posrnuloj privredi, ali i kantonima, gradovima, općinama koji nemaju mogućnost zaduživanja u svrhu sanacije deficita. Stabilizacijski fond, ali i vakcina, također su sastavni dio budžeta. Ono što je meni bilo bitno kada sam vidio budžet, prvo sam tražio da vidim da li on osigurava stabilnost isplata penzija i ostalih naknada, prije svega onim kategorijama koje zavise i žive od federalnog budžeta. Drugo, da li on sadržava adekvatnu pomoć privredi. Klub SBBA će svakako podržati budžet, prvenstveno zbog penzionera kojima bi se osigurale isplate penzija. Finansiranje rashoda i izdataka porasli su na milijardu maraka. Ovu cifru, jasno je, nemaju domaći izvori. Zbog toga su sve oči uprte u kredit MMF-a, s kojim nismo uspjeli do kraja godine zaključiti aranžman, ali vladi ovaj novac treba. Koliko, govori i činjenica, da ga je, iako ga nema, uvrstila u prijedlog budžeta, i to 428 miliona. Mi u HDZ-u mislimo da treba nastaviti ove razgovore sa MMF-om i da ih treba dovesti. Znači, cilj je da bi Bosna i Hercegovina, kao i ostale zemlje u svijetu koje prolaze kroz ovu krizu, jednostavno ugledale bolje vrijeme.
Da budžet ima manjkavosti te da im je uskraćena mogućnost da se o njemu konstruktivno raspravlja u redovnoj proceduri, tvrde između ostalog u DF-u i SDP-u. Žele da usvoje budžet tradicionalno, bi rekao, po hitnim postupcima, bez uključenja javnosti i svega. Videli ste tamo da zavisimo od sredstava MMF-a, da se plate ponovo povećavaju. Prema raspoloženju stranaka koje čine većinu u zastupničkom domu, izvjesno je da će prijedlog sutra biti prihvaćen. Uprkos premišljanju u DF-u, SDA, HDZ i SBB imaju dovoljno ruku da izglasaju budžet. Odluku će vjerovatno potvrditi i Dom naroda. Federacija u narednu godinu ulazi sa usvojenim budžetom. A kako i ne bi, kada se zna da su izdvajanja za političke stranke i koalicije povećana za, pazite sad, 1,8 miliona maraka. Ambasadori 27 zemalja članica Evropske unije jednoglasno su odobrili trgovinski sporazum sa Velikom Britanijom nakon Brexita, utirući tako put njegovom stupanju na snagu. Vlade zemalja članica Evropske unije sutra bi trebale odobriti sporazum, dok će britanski parlament o tome raspravljati i glasati u srijedu. U skladu sa pravilima unije, sporazum može privremeno stupiti na snagu, iako će Evropski parlament o njemu glasati u januaru. Sporazumom je okončano skoro 50 godina dugo britansko članstvo u bloku. Policija i tajna služba Sjeverne Makedonije uhapsile su 8 osoba osumnjičenih da su planirale napade na javne objekte. Akcija je provedena u Skoplju i Kumanovu. Među uhapšenima je i navodni vođa terorističke grupe, kojem se na teret stavlja da je koristeći ideološku matricu terorističke grupe takozvane Islamske države osiguravao novac, oružje, municiju, vojnu opremu i pravio planove za napad na javne objekte i izazivanje straha kod građana. Jedan od uhapšenih izvjesno vrijeme je proveo u redovima takozvane Islamske države u Siriji. Uhapšeni su bili sljedbenici ideoloških učenja terorističke grupe takozvane Islamske države i njihov plan je bio da izvrše ubistva, uništavaju imovinu i javne zgrade, kao i da šire strah među građanima. Kako bi ostvarili taj plan, uhapšeni su sakupljali financijska sredstva, oružje i opremu, a obavljali su i vježbe. Pripadnici ove terorističke grupe su koristili platformu WhatsApp za komunikaciju, razmjenjivali su poruke o prijevozu oružja i drugim aktivnostima. U Bosni i Hercegovini 220 je novozaraženih osoba koronavirusom, preminulo je su 23. U Federaciji je 150 pozitivnih uzoraka i 9 smrtnih ishoda, u Republici Srpskoj 68 novozaraženih i 14 smrtnih slučajeva. U Brčko distriktu dvoje je novozaraženih, preminulih nije bilo. Snažan zemljotres magnitude 5 stepeni pogodio je jutros u 6 sati i 28 minuta centralnu Hrvatsku. Najviše su stradali Sisak i Petrinja te okolna sela. Ljudskih žrtava nije bilo, ali je materijalna šteta velika. Potres je uzdrmao i Zagreb, a osjetio se i preko granice u sjeverozapadnom dijelu naše zemlje. Ova je godina započela snažnim potresom koji je u ožujku pogodio Zagreb, a očito tako burno i završava, iako ova dva potresa nisu povezana. Jutros epicentar bio 12 km od Siska, općini Pokupsko. Nakon prvog udara od 5 stupnjeva po Richteru slijedila su još dva potresa jakosti 4,7 i 4,1 na istom području. Sreća u nesreći je da nema ozlijeđenih, no buđenje je bilo šokantno, čak i stanovnicima Zagreba koji se pomalo navikavaju na podrhtavanje zemlje. Mogu vam reći da je bilo strašno, doista. Prije svega taj jaki zvuk, nekakav ono prestrašan, i ta trešnja, i samo sam kod ovog drugog udara sam se samo brinula da kolegica i ja izletimo van iz zgrade, s obzirom da je zgrada građena 54. godine, starija je. Odmah su se ujutro u Sisak i Petrinju uputili predsjednik države Zoran Milanović i premijer Andrej Plenković, kako bi se upoznali s razmjerom šteta i utješili ljude, a na raspolaganje je sve službe stavio i grad Zagreb. Ljudski je bojati se, tako da mislim da je to najveći udarac ljudima, strah. Kad osjetiš kako se tone iznad tebe i oko tebe tresu. A ovo će se obnoviti što je porušeno i što je oštećeno. To je problem, ali je manji problem u stvari. Nadamo se da će od iduće godine biti bolje. Valjda se sve što se trebalo loše dogodilo u ovoj 2020. Država će reagirati? Hoće, naravno hoće. Poruku ljudima koji su ostali bez krova nad glavom uputila je predsjednica Europske komisije Ursula von der Leyen, koja je poručila kako je Europska unija spremna pomoći Hrvatskoj nakon još jednog potresa. O obnovi Sisačko-moslavačke županije nedvojbeno će koristiti iskustva s obnovom Zagreba. Sabor je nedavno usvojio poseban zakon te utemeljio fond koji će upravljati zagrebačkom obnovom.
Toliko za večeras, laka vam noć. Sutra umjereno do pretežno oblačno sa kišom u Hercegovini, zapadnim i jugozapadnim područjima Bosne. U večernjim satima kiša se očekuje u centralnoj i istočnoj Bosni, na planinama sa snijegom. Jutarnja temperatura od 0 do 6, na jugu do 11, najviša dnevna od 7 do 14 stepeni. U naredne tri dana oblačno vrijeme sa padavinama, u srijedu pretežno oblačno sa kišom u većem dijelu naše zemlje, na planinama sa snijegom, temperatura između 1 i 14 stepeni. U četvrtak pretežno oblačno sa kišom u višim područjima Bosne sa susnježicom i snijegom. Tokom poslijepodneva postepeni prestanak padavina, temperatura između minus 1 i 11 stepeni. U petak pretežno oblačno, povremena kiša očekuje se ponegdje u Hercegovini na sjeveru Bosne. U višim područjima zapadne Bosne snijeg, a u nižim kiša, temperatura između minus 5 i 11 stepeni. Biometeorološke prilike će biti nepovoljne, hronični bolesnici bi trebali reducirati kretanje. Moguće su meteoropatske reakcije u vidu glavobolje, reumatskih bolova, nervoze i dekoncentracije. Hvala na pažnji i doviđenja.